بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka neizmjerno hvala uzvišenom Allahu Dželešanuhu na svim blagodatima, na počastima koje nam je podario. Neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika, na Allahova miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove vrle i plemenite ashabi, na sve vjernike koji slijede ispravno razumijevajući praksu Muhammeda alaihi wasallam na sudnjeg dana. Poštovani gledatelji, poštovani vjernici, postači, uvaženi, poštovana braćo, poštovane sestre, eselamu alaikum. Evo nas u još jednoj emisiji gdje ćemo se, ako Bog da, družiti, gdje ćemo govoriti o riječima našeg stvoritelja, o hadisima poslanika alaihi salatu wasalam, gdje ćemo se, nadamo se, okoristiti i ako Bog da, imati nagradu kod Allaha Dželešanuhu. Poštovani vjernici, vjernik, čovjek koji vjeruje Allaha Dželešanu, koji se trudi da svoj život uskladi prema zakonima koje mu je propisao Allaha Dželešanu, je čovjek koji je uvijek u pokretu. To je čovjek koji se uvijek bori da bude bolji i bolji. To je čovjek koji afirmira svoju ličnost na taj način da njegova svijest bude toliko jaka da želi promjenu u svom životu. I to je spomenuto u hadisu poslanika alejhi salatu vesselam, da se vjernik mora tako ponašati i da mora ići tom linijom uspjeha. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, zaista je vjernicima zabranjeno da budu pesimisti. Vjernik mora biti optimista, kaže poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, cijeli ovaj život, sve što nam se dešava na ovom dunjaluku, cijelo naše vrijeme koje provodimo na ovom svijetu jeste jedno veliko iskušenje. Dakle, život je jedno veliko iskušenje. I onaj koji misli da u životu na ovom svijetu neće naići na iskušenje, da će biti rahat, da neće imati nikakvih izazova, takav čovjek nije svjestan samog dunjaluka i nije svjestan zakona koji su postavljeni na ovom dunjaluku. Onaj koji traži dženet na ovom svijetu, onaj koji traži apsolutan mir, onaj koji traži da apsolutno uživa na ovom svijetu, tu stanicu neće naći na ovom svijetu, zato što je to predviđeno za bolji svijet, za ahiret, a na ovom svijetu čovjek radi, trudi se i muči se kako bi zaradio dobrobit ili dobro onoga svijeta. Ono što je veoma zanimljivo da se spomene također jeste da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao da nijedan vjernik ili vjernik nikada nije na gubitku, kaže poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, vjernik u kakvoj god situaciji da naiđe, kakva god situacija da ga zadesi, sa bilo kime da se susretne, ako ima bilo kakav problem, prema hadisu poslanika alejhi salatu vesselam, vjernik nikada nije na gubitku. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, zaista kada vjernika pogodi briga ili on počne brinuti o određenim stvarima, zaista mu Allah Dželešanu i na taj način briše grijehe, male grijehe koje je počinio. Dakle, za vjernika uvijek ima izlaza. I Allah Dželešanu kaže: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Nemojte se žalostiti, nemojte tugovati, kaže Allah Dželešanu. Zaista vi ćete biti gorni, dakle bićete pobjednici. Imaćete uspjeha, lijepo ćete se osjećati, ali uslov za taj uspjeh, uslov za taj rahatluk i za to optimističko ubeđenje uspjeha na ovom i na budućem svijetu jeste in kuntum mu'minin, jeste ako budete vjernici. Dakle, ako se ispune uvjeti da vjernik bude vjernik, da čovjek bude jak vjernik, da bude svjestan da mora poštivati ono čime ga zaduži, onaj koji mu je život dao, onaj koji ga stvorio, tek nakon toga čovjek će shvatiti suštinu dunjaluka i radit će na dunjaluku za dobrobit ahireta. Poslušajmo kuranske citate koje će nam proučiti naš uvaženi efendija, pa se okoristimo i uživajmo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر وما أنزل الرحمن وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا
فأخذته لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون. ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. صدق الله العظيم. Ajet dana će nam protumačiti naš uvaženi muftija Travnički Ahmed Efendija Adilović, pa ga poslušajmo. Bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo, cijenjene sestre, vrlo je važno da znamo kako se odnositi prema našem stvoritelju, prema Allahu Đelešanuhu, i budući da on na mnogo mjesta u Kur'anu Kerimu govori o tome kako trebamo se paziti njega, njegove kazne, i kako trebamo imati strahopoštovanje prema njemu i bojati ga se između ostalog, vrlo je važno da znamo kako, na koji to način, kada i tako dalje. Isto tako vrlo je važno koga imati za prijatelje, s kim se družiti. Upravo na tu temu Allah Đelešanuhu u 119. ajetu sure At-Taube kaže: Ja ejuhalladina amanuttaqullaha wa kunu ma'as-sadiqin. O vjernici, bojite se Allaha i budite sa iskrenim. Dakle, u ovome vrlo kratkom ajetu Allah Đelešanuhu nam puno toga govori. Prije svega, kada se Allah Đelešanuhu obraća sa Ja ejuhalladine amenu, o vjernici, on time ukazuje počast onima koji su odlučili da idu stazom Islama, da slušaju Allahove Đelešanuhu riječi i da slijede Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Znači, kada nam se god Allah Đelešanuhu obraća sa o vjernici, mi trebamo da osjetimo počast, da smo počašćeni time. Zatim Allah Đelešanuhu kaže: Ja ejuhalladine amenu uttaqullaha, o vjernice, bojite se Allaha. Ali kako se Allaha Đelešanuhu bojati, na koji način i koliko, to treba pojasniti, jer ima ljudi koji kažu: ja sam musliman, ja sam vjernik, ali u realnom životu, u stvarnom životu vidi se da njegovi postupci govore da on u stvari ne boji se Allaha Đelešanuhu i ne misli puno o tome da će doći pred Allaha Đelešanuhu, da će odgovarati pred njim za sva svoja djela i da će za ona djela koja su loša biti kažnjen na onome svijetu. Zato onaj koji je iskreni i pravi vjernik svakodnevno mora paziti na te stvari. I zato ono što imamo u Islamu jako lijepo preporučeno vjernicima, sljedbenicima Islama, a to je kada je u pitanju odnos prema Allahu Đelešanuhu, da trebamo da imamo s jedne strane ljubav prema njemu, a s druge strane strahopoštovanje i strah od njegove kazne. Kako? Pa jednostavno, kako to fino objašnjava Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i ashabi, to treba da bude podjednako kod nas. Dakle, koliko god s jedne strane volimo Allaha Đelešanuhu i nadamo se njegovoj milosti, toliko trebamo i da strahujemo od njegove kazne. I to su, kao što neki učenjaci navode primjer, poput dva krila ptice. Ptica može lijepo i skladno letjeti zato što ima dva ravnomjerna i skladna krila. A ukoliko bi jedno bilo oštećeno ili ukoliko jednog ne bi bilo, onda ne bi mogla ptica letjeti. Tako isto naša duša može se u duhovne visine uzdizati sa ova dva krila. Ali ovom prilikom, dakle u ovome ajetu, Allah Đelešanuhu nam govori da trebamo da se bojimo Allaha Đelešanuhu. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, govoreći na tu temu, između ostalog, jasno kaže kao poruka svima onima koji žele da slijede pravi put: ittaqillaha haythu ma kunte, što znači gdje god da si, boj se Allaha.
Ovo je jako lijepa poruka zato što ima onih koji kada ih drugi vide, onda se ponašaju tako kao da se Allaha Đelešanuhu boje, ali kada budu sami, kada ih još šeitan iskuša sa određenim ponudama, nagriješenje i tako dalje, onda podlegnu i onda u toj situaciji se vidi da nemaju bogobojazni, dakle da ih nije strah od Allaha Đelešanuhu i od njegove kazne. Zato dakle vrlo lijepa preporuka Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da budemo bogobojazni svugdje, u svakoj situaciji, u svakoj prilici, bez obzira da li smo sami, da li smo s drugim ljudima, da li nešto radimo, odmaramo se, gledamo i tako dalje. U svakoj situaciji, dakle, da se pazimo, da se bojimo Allaha Đelešanuhu i da strahujemo od njegove kazne. Šta je takvaluk? Imamo više definicija, ali jednu od izuzetno lijepih definicija rekao je Alija radijallahu anhu kada je rekao et takva hijel hauf minel džalili, što znači takvaluk je strah od uzvišenog, od svemogućeg. Vola amelu bit tenzili, to je rad po onome što je on objavio. Vol qana'atu bil qalili, i to je, kaže, zadovoljstvo sa malim. Vol isti'dadu li jeumir rahil, i to je pripremanje za dan kada će se ići sa ovoga svijeta. Dakle, u stihovima vrlo lijepo to je Hazret Alija objasnio i kazao da mi trebamo Allaha Đelešanuhu da se bojimo, da radimo po onome što nam je on objavio, da budemo zadovoljni sa malim. Vrlo često uzrok nezadovoljstva kod ljudi je to što žele puno, što hoće mnogo, a ne mogu to ostvariti i onda su nezadovoljni. Zato, dakle, jedan od načina je i lijekova jeste da budemo zadovoljni sa malim, sa onim što imamo i da se spremamo za onaj dan kada ćemo ići sa ovoga svijeta. I konačno Allah Đelešanuhu kaže evo kunu me'as sadiqin, i budite sa iskrenima, dakle budite sa dobrim, sa onima koji su lijepi, koji su čestiti, koji su pošteni, jer mi znamo da i mnogo ajeta i hadisa govori o tome da kakve prijatelje imamo, takvi ćemo i mi biti. Zato dakle onaj ko želi sebi dobro, dobro će paziti s kim se druži, da to budu hajirli, pošteni, čestiti, vrijedni ljudi. I ja molim Allaha Đelešanuhu da i mi takvi budemo i zaslužimo kod Allaha Đelešanuhu ono što želimo. Amin. Uvaženi profesore, kako se daje zekat na različite vrste imovine? Da li se daje zekat na robu na lageru, štednju za hač, platu i da li se daje zekat na pozajmljeni novac? Uzvišeni Allah Đelešanuhu je propisao obaveznosti izdvajanja zekijata i ta obaveza je u Kur'an i Kerimu spomenuta na nekoliko mjesta. Od toga na 28 mjesta je uzvišeni gospodar obaveznost zekijata spojio ili naredio zajedno sa obaveznošću izvršavanja namaza. Što se tiče praktične primjene ovoga propisa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svojim sunnetom i svojim riječima i djelima potvrdio, odnosno objasnio na koje se vrste imovine zekijat daje i način na koji se zekijat izvršava. Kada danas govorimo o vrstama imovine rasprostranjenim ili nama dostupnim na ovim našim prostorima, ja bih za ovu priliku spomenuo nekoliko vrsta ili oblika imovine. Dakle, na prvom mjestu bih izdvojio novac, zlato i srebro kao tri najrasprostranjenije vrste imetka. Za ove tri vrste imetka postoje, da kažemo, jedinstveni ili slični ili isti propisi i ona osoba koja posjeduje pojedinačno u svakoj od ovih kategorija ili skupa u sve tri vrste imovine u iznosu nisaba, a nisab za ovu godinu jeste 3200 i skoro 70 eura, dužna je izdvojiti zekijat. A zekijat na ove vrste imovine jeste 2,5% od ukupne količine koja prelazi nisab, ma kolika ta količina bila. Što se tiče drugih oblika imovine, ovom prilikom možemo spomenuti također i poljoprivredne proizvode na koje ili za koje važi princip koji je ustanovljen na sunnetu poslanika alejselatu vesselam. Dakle, sve ono što osoba uzgaja od poljoprivrednih kultura, a sa namjerom da joj taj rad donese određenu dobit ili uzgajanje koristi za izdržavanje sebe, svoje porodice i ostvarivanje dobiti, dužna je izdvojiti zekijat.
Izdvajanje zekijata na poljoprivredne proizvode vrši se po principu ili hadisu da ono što se zalijeva prirodnim putem, na to se izdvaja 1/10 ili 10%, a ono što se zalijeva vještačkim putem ili one poljoprivredne kulture čiji uzgoj, odnosno održavanje zahtjeva trud od strane čovjeka ili vlasnika te poljoprivredne kulture, u tom slučaju se izdvaja 0,5 ili 5%. Što se tiče količine ili nisaba na poljoprivredne proizvode, ulema hanefijskog mezheba smatra da ne postoji nisab na poljoprivredne proizvode, već da sve ono što prelazi od osnovnih potreba čovjeka, dakle onoga koje uzgaja i što koristi za prodaju i bogaćenje, dakle na to će se izdvojiti zekijat. Također, od vrsta imovine koju želim spomenuti i propisa izdvajanja zekijata, svakako da jeste krupna i sitna stoka. Ona osoba koja posjeduje više od 40 brava ili ovaca, pa sve do 120, dužna je izdvojiti jednu ovcu. Ona osoba koja posjeduje preko 120, izdvojit će dvije ovce, a naravno za dalje oni koji žele mogu se obratiti i dobiti pojedinačne propise. Što se tiče krupnih grla stoke, osoba do 30 grla ili krava nije dužna izdvajati zekijat. Ona osoba koja posjeduje 30 grla dužna je izdvojiti jedno grlo od jedne godine i tako će postupiti sve dok broj krupne stoke ne dostigne broj 40. Kada broj grla krupne stoke dostigne broj 40, dužna je izdvojiti jedno grlo od 2 godine i dakle svako povećanje za 30 povećat će se i za izdvajanje jednog grla od 1 godine, a povećanje za 40, dakle za još jedno grlo od 2 godine. Također, od robe ili zekijatske imovine koju želim spomenuti jeste i trgovačka roba koju čovjek posjeduje, bilo da se radi o određenim prehrambenim namirnicama, bilo da se radi o artiklima neke druge vrste, da se radi o garderobi, obući ili se radi o nekretninama poput raznih stambenih prostora i drugih oblika imovine. Dakle, sve ono što osoba koristi kao trgovačku robu i sa tim trguje, dužna je izdvojiti zekijat, a u ovom slučaju zekijat na trgovačku robu se izdvaja 2,5% od vrijednosti te robe. Što se tiče robe na lageru, većina islamske uleme smatra da ukoliko se radi o robi koja ima svoju vrijednost, dakle koja se prodaje i koja se ne zadržava puno na lageru, dakle na tu vrstu robe će se izdvajati zekijat kao što se izdvaja i na ostalu trgovačku robu. Međutim, ukoliko se radi o robi koja duže stoji ili robi čija se vrijednost ne zna, onda se izdvajanje zekijata na ovu vrstu imetka može odložiti do momenta realizacije trgovine ili prodaje, to jeste do onog momenta kada se roba proda i utvrdi njena vrijednost, i tada će se izdvojiti zekijat za period koji je dakle iza toga. Što se tiče štednje za hadž ili generalno štednje, većina islamske uleme smatra također da se osoba koja štedi ne oslobađa zekijata i da štednja, bilo da se radi o štednji za hadž ili štednji za izgradnju kuće ili ostvarivanje neke druge potrebe čovjeka, nije oslobođena, to jeste da podliježe obavezi izdvajanja zekijata. Isto je tako i sa ličnim dohotkom, odnosno platom. Osoba koja prima naknadu ili platu za svoj rad, a koja na mjesečnom iznosu je veća od nisaba, višak je od njenih potreba, dužna je izdvajati 2,5%, a ukoliko plata ili lični dohodak nije u ovoj granici, onda će zekijat izdvajati na kraju godine zajedno sa cjelokupnom imovinom. Što se tiče zajma ili duga kojeg čovjek ima, ovdje islamska ulema razlikuje dvije vrste duga, dakle dug u čije vraćanje ne postoji sumnja i u ovom slučaju vlasnik duga će svake godine izdvajati zekijat na količinu novca koja je pozajmljena nekome drugome, kao da se taj novac, odnosno imovina, nalazi kod vlasnika. Druga situacija jeste ako se radi o dugu u čije vraćanje postoji sumnja, odnosno kada čovjek pozajmi određenoj osobi, a ta osoba zbog određenih problema u poslovanju ili nekog drugog
faktora nije u stanju vratiti dug i uopšte je upitno da li će taj dug biti vraćen, u tom slučaju stav je islamske uleme da se izdvajanje zekijata na ovu vrstu duga, dakle, oslobađa i osoba neće dati zekijat sve do momenta dok joj eventualno taj dug ne bude vraćen. Ako se taj desi da se dug vrati, onda će izdvojiti zekijat za posljednju godinu, što je jedno od, rekao bih, prihvatljivijih mišljenja po ovom pitanju. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Draga braćo i cijenjene sestre, kad nastupi mjesec Ramazan, čovjek treba na prvom mjestu da razmišlja o hitnoj i brzoj teobi, pokajanju. Šta je to zapravo teoba? Teoba je da se čovjek pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala od grijeha koje je činio, da se očisti njegovo srce, da proba, da pripremi srce, da se napuni tokom Ramazana pozitivnom energijom, da se napuni svetlošću, nurom, kako bi ga kasnije tokom godine taj nur, ta svetlost vodila Allahu subhanahu wa ta'ala. Svaki vjernik je obavezan da se pokaje. Svaki vjernik je obavezan da traži oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne treba čovjek da zamisli ili da se umisli pa da govori ja nisam grešan, meni ne treba teoba, meni ne treba pokajanje. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu od nas traži da se kajemo Allahu subhanahu wa ta'ala, da se kajemo njemu uzvišenom. Kaže uzvišeni Allah, o vjernici, pokajte se Allahu subhanahu wa ta'ala svi skupa da biste uspjeli. Znači ovdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže o vjernici, pokajte se da biste uspjeli. Što znači da i vjernik treba da se kaje i ne samo da govori ako učinim neki veliki grijeh ili učinim nešto što je vidljivo, jasno da je veliki grijeh, ta ću se kajati, a da zaboravlja koliko imamo grijeha koje činimo, a nismo ni svesni. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. I kajte se Allahu subhanahu wa ta'ala svi zajedno o vjernici da biste postigli ono što želite. Također uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَمَنْ لَمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Ako se ne pokaje, pa on je ili oni su pravi zulumčari. Dosta je bilo islamskih učenjaka, selefa, kad bi tumačili ovaj kuranski ajet, oni bi govorili čovjek je obavezan da se pokaje svako jutro, svaki put kad osvane da se pokaje od grijeha koje je počinio. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. spominje primjer teobe, kako se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala raduje našim teobama, raduje našem vraćanju njemu. Isto, pa navodi Allahov poslanik primjer, upoređuje kao čovjek koji je krenuo na put, pa je stigao preko pustinje i legao da se odmori. Sa njim je imao svoju jahalicu na kojoj su bile njegove stvari. Pa je on zakljajao, zažmireo, zaspao trenutak, a nakon toga kad se probudio, vidio da nema jahalice i nema onih stvari koje su mu bile potrebne da bi preživeo u toj pustinji. Pa je čovjek počeo da gleda lijevo i desno šta je bilo sa njegovom jahalicom, sa njegovim stvarima i nije ih našao. Pa onda čak, kaže Allahov poslanik, čovjek je izgubio nadu, ceo je i čekao je smrt. Odjednom je pogledao
kad jahalica prišla pored njega ili jahalica se vratila, pa je od radosti povikao: gospodaru, ja sam tvoj gospodar, a ti si moj rob. Umjesto da kaže: gospodaru, ja sam tvoj rob, ti si moj gospodar, ti si mi vratio ovu jahalicu. Kaže Allahov poslanik: Allah se više raduje našim teobama, našem vraćanju njemu, nego što se ovaj čovjek obradovao svojoj jahalici, svojoj kamili, kad mu se vratila nakon što je bila otišla. Od čega čovjek sve treba da se pokaje? Čovjek treba da se kaje kako od velikih, tako i od malih grijeha. Ali eto, na prvom mjestu, ako je činio, ne da Allah dragi, širk, kufr, znači nevjerstva, pripisivao Allahu druga, ako je pio alkohol, koristio kamatu, ako je zinalučio, ako je krao, ako je lagao, čak čovjek treba i to na prvom mjestu, odnosno da požuri da se pokaje ako nije obavljao namaz, pa da iskoristi priliku tokom Ramazana da počne obavljati namaz. Da ako nije davao zekat, da krene da daje zekat, ako nije postio, da krene da posti ovaj mjesec. Kažu islamski učenjaci, da bi nam teoba bila iskrena, da bi bila prava, čovjek mora da ispuni sljedeće uslove, znači ta teoba mora da ispuni sljedeće uslove da bi bila potpuna i prihvatljiva kod uzvišenog Allaha. Na prvom mjestu jeste da je iskreno radi njega, znači da je teoba iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Na drugom mjestu da čovjek odmah prekine sa činjenjem grijeha. Na trećem mjestu da se čovjek kaje zato što je počinio taj grijeh. Također da čovjek zanijeti da se neće više nikad vraćati tom grijehu. I posljednja stvar jeste da čovjek, ako je uzeo ili učinio nepravdu nekom od ljudi, da vrati ono što mu je oduzeo. Ako je učinio, znači, nepravdu, oduzeo nekome zemlju, ukrao nekome nešto, takav mora da vrati tu stvar da bi njegova teoba bila prihvatljiva kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I na kraju želim da zamolim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, onoga koji je kadar, onoga koji je silan, onoga koji je moćan, onoga koji prima pokajanja, da nam olakša, da nam pomogne da se pokajemo tokom Ramazana i da učvrsti naše korake, da nas učvrsti na pravome putu. Amin. Ja rabbel alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Poštovani vjernici, rekli smo da je optimizam ili da optimizam igra veoma važnu ulogu u životu jednog čovjeka i on je zapravo ta pokretačka snaga gdje čovjek treba da preko tog optimizma, dakle preko te velike volje kod čovjeka i velikog truda koji čovjek treba uložiti na putu rada da dođe do uspjeha, jeste da čovjek mora također naći inspiraciju za taj optimizam. Najbolja inspiracija, poštovani vjernici, poštovani postači, definitivno najbolja inspiracija za vjernika jeste jesu kuranski citati Allaha Želešanu. Jeste kada Allah Želešanu bodri one koji se trude, koji žele da se trude i koji žele da dođu do njegovog zadovoljstva. Također, najbolja inspiracija jeste govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jeste ono što je poslanik alejhi ve sellem od onoga što je pričao preko onoga što je radio, jeste najbolji uzor u njegovom životu kako i na koji način treba uložiti, treba dati čovjek sebe, potruditi se da dođe do cilja i da pokaže da je spreman za afirmiranje, da je spreman za poboljšanje svog života, svog ponašanja i svega ostalog što krasi život na ovom svijetu. Poslanik alejhiselatu vesselam je jedan detalj nama objasnio i uputio nas kako i na koji način vjernik treba da bude vjernikom ili kako i na koji način određena djela čine vjernika vjernikom, čine ga dobrim insanom. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi vesselam: o sina Ademov, budi pokoran svom stvoritelju
slovit ćeš kao pametan čovjek od ljudi. Nemoj mu biti nepokoran, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, jer ćeš u suprotnom biti nazvan neznalicom ili ljudi će te nazivati neznalicom zbog tvoje nepokornosti. Također, poštovani vjernici, poslanik alejhi salatu vesselam je nas učio kako i na koji način da steknemo Allahovo dželešanu zadovoljstvo tako što ćemo poštivati druge ljude, ne samo svojim djelima, već svojim mislima. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže: čuvajte se lošeg mišljenja o ljudima, kaže poslanik alejhi salatu vesselam. Dakle, vidite, poslanik alejhi salam čovjek upućuje vjernika da čuva svoje mišljenje, da se čuva lošeg mišljenja o drugim ljudima. Zamislite onda šta bi nam tek poslanik alejhi salatu vesselam rekao, kako i na koji način da ne uvredimo druge ljude riječima, da ih ne napadnemo, da ih ne govaramo, da ih ne potvaramo, da im ne postavljamo zamke, spoticanje i sve druge stvari koje danas ljudi čine drugim ljudima iz mržnje, iz određenih pobuda. Poslanik Allah dželešanu kaže: o vjernici, Allaha se bojite i nemojte zato što vas mržnje prema nekim ljudima ili zato što mrzite nekog, nemojte da vam to bude uzrok da im učinite nepravdu. Dakle, ako nekog mrziš, prema riječima Allaha dželešanu, nemaš pravo takvom čovjeku nanijeti nepravdu, jer je to grijeh prema riječima uzvišenog Allaha dželešanu. Također, poštovani vjernici, mi danas živimo u vremenu kada ljudi pričaju puno o drugim ljudima, kada otkrivaju mahane drugih ljudi. To je isto jedan put koji vodi čovjeka u propast. Ono što je veoma važno ovdje jeste hadis poslanika alejhi salatu vesselam, gdje poslanik alejhi salatu vesselam govori i kaže da ako želiš nekog osuditi ili ako želi musliman osuditi muslimana, neka mu nađe 70 i nekoliko razloga, pa tek nakon toga neka ga osudi ili neka ga nazove tako kako je mislio da treba da ga nazove. Vidite, poslanik alejhi salatu vesselam ovdje jasno daje do znanja da čovjek treba dati maksimalan rad i trud i potruditi se jednostavno da kroz tih 70 i nekoliko razloga dođe do takvog stadijuma da vidi da ne treba druge ljude da osuđuje, da ne treba druge ljude da napada, ne treba ljude da druge ljude ocjenjuje. Dakle, nije na nama da mi ocjenjujemo druge ljude. Nije na nama da mi govorimo ko je kakav, da li je ovaj vjernik ili onaj nevjernik, da li je ovaj ovakav, da li je ovaj onakav, da li je ovaj dobar ili nije dobar. To je ono što pripada Allahu dželešanu. Allah dželešanu zna ono što mi radimo. Znate, poslanik alejhi salam kaže: čovjek će biti bačen u džehennem samo zato što je izgovorio neku ružnu riječ, a nije bio svjestan težine tije riječi. Ili čovjek će biti uveden u džennet samo zato što je izgovorio neku lijepu riječ, a nije bio svjestan izgovora te riječi, koliko ona vrijedna, koliko ona lijepa. Dakle, čovjek mora kontrolirati svoj govor. Mora se potruditi da kroz mudrost, kroz iskustvo izabere riječi kojima će govoriti, na koji način će govoriti i šta će ljudima preporučivati. Poslušajmo školu Kur'ana, šta je to ona danas nama pripremila pred ovaj sami iftarski vakat, pa se koristimo. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء النصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Euzu billahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. Ovog Ramazana sam odlučio da još više kontrolišem svoj jezik, jer uzvišeni Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: a on ne izgovori ni jednu riječ, a da pored njega ne postoji onaj koji bdije.
savjetujem i vama da kontrolišete svoj jezik, jer ono što danas budemo govorili, sutra ćemo na sudnjem danu čitati. وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرجاء الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم one koji vjeruju i čija se srca kad se Allah spomene smiruju, a srca se doista kad se Allah spomene smiruju. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء
ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج من اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. Poštovani vjernici, poslušajmo ders našeg uvaženog efendija. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salati wa tammu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alimna ma yanfa'una, manfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna tiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu. واجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu dželle šanuhu, milostivom, samilosnom, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjega dana. Neka mu je neizmjerna hvala na ni'metima Islama, na ni'metima Kur'ana, na ni'metima mubarek mjeseca Ramazana. Donosimo salavat i selam na poslanika Islama, Muhammeda alaihi salatu wassalama, njegovu časnu porodicu, vrle ashabe i na sve postače koji poste mubarek mjesec Ramazan do sudnjega dana. Allahume amin. Poštovana braćo, uvažene sestre, cijenjeni postači, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Jedna od blagodati koje je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve ta'ala podario svojim robovima, doista jes naš evlad, jesu naša djeca, jes ukras ovoga dunjaluka, ovoga svijeta, kako ga uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu nazva u svojoj knjizi, pa reče el malu vel benune zinetul hajati dunja, imeci vaši i djeca vaša su ukras ovoga dunjaluka. I doista, kada pogledamo današnje muslimane, vidjet ćemo da
Kada je u pitanju ovaj prvi dio kuranskog ajeta i metak, vrlo često mnogo više računa vode o ovom prvom dijelu kuranskog ajeta, o svojem imetku, o svojim kapitalima, o svojim bankovskim računima, o svojim automobilima, o svojim kućama, nego što to rade sa ovim drugim dijelom kuranskog ajeta, sa svojom djecom, koja su također ukras ovoga svijeta. Ukoliko čovjek posveti pažnju imetku i da prednost imetku na svojom djecom, onda će možda živjeti ugodan i lagodan život na ovome dunjaluku i njegova djeca će imati koristi od svojeg baba i svoje majke zato što su mu ostavili ogroman kapital. Ali ukoliko damo i ostavimo svojom avladu kapital, puno imetka, puno lijepih kuća, puno skupih automobila, a budemo zapostavili ovaj drugi segment, ovaj drugi dio kuranskog ajeta, svoju djecu i njihov odgoj, onda ćemo teškim životom mi kao roditelji živjeti na ovome dunjaluku. Jer kada su djeca mala, ostavimo im puno kapitala, ona će nas slušati, ona će biti muhtačna od nas. Međutim, kada se ta djeca dočepaju našeg imetka u 20. pa i više godina, onda malo ojačaju i više neće slušati niti roditelje, niti bilo koga drugoga, zato što je babo ostavio samo kapital, vodio je računa o imetku, vodio je računa o toj materiji, a nije vodio brigu o toj duhovnoj dimenziji čovjeka. I onda se pitamo zbog čega dijete komšije na pravome putu, dijete komšije uzoran musliman, dobar komšija, dobar brat, dobar ahbab i prijatelj, dobar vjernik, dobar i koristan član svoje zajednice i društva u kojem živi, a svoje dijete nije dobro. Upravo zbog toga, zato što je komšija vodio računa o svojem djetetu, o njegovoj duhovnoj dimenziji, a drugi komšija vodio računa o toj njegovoj materijalnoj dimenziji. Ukoliko želimo da nam uzvišeni gospodar podari beričeta u svojem evladu, onda moramo tu djecu doživjeti kao ukras ovoga svijeta i posvijetiti se malo ka toj njihovoj duhovnoj strani. A poslanik alejhiselatu vesselam je rekao, najbolji učitelj Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nas je podučio i kazao, čovjek ništa lepše svome djetetu neće ostaviti od lijepog islamskog odgoja. Ukoliko budemo živjeli sa ovim hadisom Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, onda ćemo lahko i lasno prihvatiti drugi hadis Rasulullah alejhiselatu vesselam koji kaže, kada napune vaša djeca 7 godina, vi ih privikavajte namazu. A kada napune 10 godina, vi ih zorom natjerajte da robuju uzvišnom gospodaru Allahu Đelešanuhu. Naviknite njihove duše da robuju uzvišnom Allahu Đelešanuhu, da ne robuju materiji, da ne robuju čovjeku, da ne robuju automobilima, da ne robuju skupim kućama, da ne robuju bankovskim karticama i računima, već ih naviknite dok su mlada, dok su mala, dok mogu da vas slušaju, da robuju uzvišnom Allahu Đelešanuhu, a to će najbolje realizovati preko namaza, preko te veze koju je uzvišeni Allah tebareke ve teala uspostavio između njega i čovjeka. I kao djeca, kao mlade duše, kao mladi insani, kada se naviknemo da klanjamo, da obožavamo uzvišnog Allaha, da robujemo uzvišnom Allahu tebareke ve teala, onda će nam uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala podariti bereketa, pa koliko god svojoj djeci i metka da ostavimo, to će se računati neka vrsta hajrata, neka vrsta trajne sadake i doista trajne sadake koja će inša Allahu teala koristiti i nama i našoj djeci dok smo na ovome dunjaluku, i djeca će znati da cijene i svoje roditelje koji su im ostavili taj imetak na raspolaganju, i dok su na ovome dunjaluku bit će im poslušna zato što znaju da nakon pokornosti uzvišnom Allahu Đelešanuhu slijedi pokornost poslaniku, a zatim pokornost svojim roditeljima. Pa je poslanik alejhiselatu vesselam rekao, el džennet tahte aqdamil ummahat, džennet je pod majčinim nogama. I kada preseli insan koji je odgojio svoje dijete, kojem je dao lijep islamski odgoj, ostavio ga na namazu, ostavio ga na selametu i nakon toga mu ostavio koliko god hoće imetka, to dijete će znati da cijeni taj imetak i trošit će ga samo u hejr i u dobru. I doista je hejr li dijete ono koje se odgoji u islamu i kojem koliko god kapitala da ostavimo, ono nakon smrti se sjeti svojeg babe
i svoje majke dovom uzvišnom gospodaru, a uzvišeni Allah Đelešanuhu daje na konto dobrih dijela onim koji su preselili zato što se njihova djeca mole na dunjaluku za svoje roditelje. Zato obratimo pažnju ovom mubarek mjesec Ramazanu o svojoj muškoj i ženskoj djeci. Obratimo pažnju o njihovom odgoju, obratimo pažnju o njihovom namazu, obratimo pažnju o njihovom odgoju, obratimo pažnju sa kim se druže, vodimo računa u kakvoj garderobi izlaze, vodimo računa šta govore i u mubarek mjesecu Ramazanu i van mubarek mjeseca Ramazana. Ovo je najbolja prilika u mubarek mjesecu Ramazanu i da se naša djeca druže sa Allahovom knjigom i da naša djeca nešto nauče o Allahovoj vjeri i da se naša djeca nešto osevape i da inša Allahu Teala naša djeca koja su možda griješila do juče, do mubarek mjeseca Ramazana, pokušaju Allahovom voljom uz pomoć uzvišnog Allaha Tebareke ve Teala, zatim uz pomoć svojih roditelja da okrenu novu blistavu stranicu svojeg života, da se pokaje ono dijete zbog svih pogrešaka koje je činilo i prema uzvišnom gospodaru i prema Allahovim robovima, da se pokaje ona djevojka koja je griješila prema uzvišnom gospodaru Allahu Tebareke ve Teala i koja je griješila prema svojoj majci i koja je griješila prema roditeljima. Zato je ova prilika, uvaženi postači, cijenjeni roditelji, da pošaljemo svoju djecu u džamiju, odraslu u džamiju na namaz, a svoju maloljetnu djecu da i pošaljemo na vjersku pouku. Onoga trenutka kada nam djeca budu u džamijama na vjerskoj pouci, onda ćemo inša Allahu Teala moći reći da smo djecu izveli na selamet. Sve dok nam djeca, maloljetna djeca, ne budu dolazila na vjersku pouku, takozvani mejteb u džamijama, onda nećemo imati selameta, niti mi, niti naša djeca. Dok su nam naša djeca išla u mejteb, onda nam je stanje bilo bolje u našim porodicama. Onoga trenutka kada su naša djeca odbila da odlaze u mejteb jednom, dva put ili pak tri put heftično, desio se kolaps u porodici, desio se nemir u porodici i desio se kolaps u društvu. Da nam se ne bi dešavao kolaps u društvu, ovaj mubarek mjesec Ramazan neka bude prekretnica za nas, za našu djecu. Pošaljimo ih u džamiju, u svoju mahalsku džamiju, kod našega imama neka osjete i džamijski ambijent, neka osjete tu duhovnu dimenziju džamije, bez obzira mogu li odmah naučiti dovu, mogu li odmah naučiti suru, mogu li odmah nešto naučiti o Allahovoj vjeri, ali je bitno da ona odlaze u džamiju, da imaju naviku te džamije, da imaju kontakt sa tom džamijom barem jednom ili dva puta heftično. Ukoliko budemo kadri i sposobni da našu djecu privolimo da se druže sa džamijom kao maloljetnom, onda će inša Allahu Teala uzvišeni Allah tebareke ve teala će dati bereketa u našoj djeci, pa ćemo im vidjeti hajra na ovome dunjaluku, a inša Allahu Teala i nakon ovoga dunjaluka. Molim uzvišnog gospodara Allaha Đelešanu da nam pomogne da se brinemo o našoj djeci. Molim uzvišnog gospodara Allaha Tebareke ve Teala da nam pomogne da odgojimo naš evlat. Koliko god se čovjek trudio, ne može to uspjeti bez traženje pomoći od uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu. Zato majke, zato očevi, činite dovu sufurskom i iftarskom vaktu za svoj evlad, za svoj evlad, za svoju djecu, za njihov život, za njihov dunjaluk, za njihov ahiret, za njihov pravi put. Jedino tako možete inša Allahu Teala obezbijediti njima sigurniju, bezbjedniju, ljepšu budućnost i na ovome i na budućem svijetu. Molimo uzvišnog gospodara Allaha Đelešanu da se smiluje nama, da nam pomogne da odgojimo naš evlad onako kako se nećemo zastidjeti na sudnjem danu od svoga evlada. Molići uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu da nam naša djeca budu ukras ovoga svijeta, a ne daj Bože nikako da nam budu kazna ovoga i budućega svijeta. Molim uzvišnog gospodara Allaha Đelešanuhu da nam podari hajra, berekete u našem evladu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh. I poštovani vjernici, poštovani postači, eto nas, ko Bog da inšala, pred sam iftarski vakat. Molimo Allaha Đelešanu dovama kojima ga molio poslanik alejhi salatu ve selam, da nam ukabuli post, da nam oprosti grijeh, da nas ojača, da nam uveća nafaku, da nam uveća beriče, da molimo Allaha Đelešanu da oni koji su dužni izađu iz dugova, da oni koji su bolesni ozdrave.
Molimo Allaha Đelešanu da podari svakome smiraj, beričet, nafaku, šnutluk i sve ono što je potrebno da bi čovjek živio normalno i da bi se osjećao prijatno. Poštovani vjernici, ovo su trenuci kada Allah Đelešanu odbija dove svojih vjernika. Naročito iftarski trenutak jeste trenutak kada Allah Đelešanuhu prima dove onih koji mu se obrate, to jeste postača. Poslanik alejhiselatu vesselam bi u zadnjih 10 dana prema riječima Aisha radijallahu anha Allahu Đelešanuhu upućivao dovu, često bi činio dovu i ponavljao bi je Allahume inneka afuvun kerimu tuhibbul afe fafu anni, što u prevodu znači: gospodaru moj, od tebe dolazi oprost, ti voliš oprost, pa oprosti moje grijehe. Dakle, ovo je pritvrđena praksa sunneta poslanika alejhiselatu vesselam koji je on činio. Dakle, ova dova jeste nešto što je poslanik alejhiselatu vesselam često učio u zadnjih 10 noći i zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana. Zato vas molim da iskoristimo ovu dovu da molimo Allaha Đelešanuhu riječima: dakle, gospodaru, od tebe dolazi oprost, ti voliš opraštanje, pa oprosti moje grijehe. Dovimo Allahu Đelešanuhu, ako ne znamo na arapskom ovu dovu, možemo i na našem jeziku. Dovimo Allahu Đelešanuhu pred sami iftarski vakat, dovimo Allahu Đelešanuhu pred sami sehur i dovimo Allahu Đelešanuhu između ikameta i ezana, kako bi nam Allah Đelešanuhu kabulio dove i kako bi primio od nas dobra djela. Da vas Allah Đelešanuhu nagradi, da nam oprosti grijehe. Pa ako bude, inšallah, do sljedećeg viđanja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.